30. redovnoj sjednici Skupštine opštine Teslić, koja je održana 2. juna, dnevni red Skupštine opštine bio je zasjenjen skoro četvoročasovnom raspravom vezanom za usvojeni zaključak sa prethodne sjednice, da se sva domaćinstva po osnovu jednog aktivnog brojila subvencionišu sa po 50 konvertibilnih maraka za isporučenu struju u aprilu. U periodu između dvije skupštine od direktora Elektroprivrede stigao je negativan odgovor, što je navelo Skupštinu da podrobno razmotri pomenuti prijedlog i preciznije odrede broj aktivnih brojila na području opštine Teslić, da bi se nakon toga utvrdila ukupna sredstva koja bi trebalo izdvojiti u ove svrhe. Na prošloj sjednici Skupštine opštine je donesen jedan zaključak gdje je načelniku naloženo da napravi određen dogovor sa Elektroprivredom Republike Srpske, a to je dogovor o načinu kako da se građanima subvencioniše račun za struju. Međutim, pošto to nije u međuvremenu uspjelo da se uradi, danas je donesen zaključak da se formira jedna komisija. U toj komisiji su članovi i pozicije i opozicije, to je donešeno jednoglasno i tako da sad nemam sumnje da će u narednom periodu građanima taj novac biti uplaćen, odnosno da će im račun biti umanjen za taj iznos. Mi smo na samoj vanrednoj sjednici Skupštine opštine Teslić, kada se raspravljalo o podsticaju, odnosno o pomoći proljetnoj sjetvi, u diskusiji konstantno govorili da ako se ima volja, da, odnosno skupštinske većine, da pomogne građanima opštine Teslić, da to treba da uradi na način koji je predložio načelnik opštine i lokalna uprava i još mnoge opštine, a ne da se krene u ovom pogrešnom pravcu, kao što smo vidjeli, otišlo je sasvim nekom drugom pravcu, a da li će to na kraju biti u mogućnosti da se realizuje, evo vidjet ćemo pred nama. Obavit ćemo sve neophodne radnje, znači da bismo došli do stvarnih činjenica po pitanju broja korisnika subvencije i broja brojila, te mogućnosti na neki način od Elektrodoboja da nam omogući da se to plati u što veći broj mogućih rata, da ne bismo opteretili budžet. Sigurno da ćemo već od sutra krenuti u razgovore sa direktorom Elektrodoboja i da pokušamo za sljedeću redovnu sjednicu da pripremimo i da to uvrstimo u rebalans budžeta. Naravno da nađemo jednu određenu stavku koju ćemo kasnije u tom narednom periodu, da li kažem u 7., 8. ili 9. mjesecu, napraviti, nadam se, dogovor i sa, na zadovoljstvo građana opštine Teslić, izvršiti tu subvenciju što smo obećali već u aprilu mjesecu. Od velikog značaja za ovu sjednicu jeste jednoglasno usvajanje memoranduma kojim se ovlašćuje načelnik opštine Teslić da potpiše sporazum između opštine Teslić i Češke razvojne agencije za realizaciju projekta rekonstrukcije i dogradnje postrojenja za pripremu pitke vode, odnosno filter stanice, na vodozahvatu u Studencima. Ova odluka se tiče zaokruživanja jednog posla koji je započet ranije, a tiče se namjere opštine Teslić da podigne nivo kvaliteta snabdijevanja vodom građana opštine Teslić. I kroz studiju izvodljivosti koja je 12. godine usvojena, stručnjaci su utvrdili da između ostalih aktivnosti treba riješiti pitanje i rekonstrukcije filter stanice za proizvodnju vode. Iz dva razloga. Jedan razlog je zato što ta filter stanica nema dovoljan kapacitet. U varijanti da se napravi širi obuhvat snabdijevanja vodom građana opštine Teslić, a drugi razlog je zato što je ta tehnologija stara, od 60. godina je rađena filter stanica i vrlo često imamo problem zamućivanja pitkom vodom i iako TES ima kvalitetnu vodu, jednostavno ta tehnologija nije imala obezbediti da se obezbedi veći nivo čistoće vode koju mi svaki dan konzumiramo, oni koji su priključeni na gradski vodovod. U namjeri da to uradimo, a u sklopu više projekta koji se realizuje u jednom nizu godina. Mi smo 17. godine, obzirom da je bila najava iz Ministarstva financija, tima za upravljanje projektom, da je moguće ući u prošireni kreditni aranžman sa Evropskom investicionom bankom, obratili se sa zahtjevom da nominujemo tri projekta. Jedan projekat je da se, obzirom da nije predviđena Fišeom izgradnja sekundarne mreže u ovom čečanskom kraju, da se nastavi gradnja tog dijela projekta. Drugi dio projektne aktivnosti se odnosio na rekonstrukciju azbestnog crijeva koji predstavlja transportni vod od fabrike vode do glavnog rezervara. I treća aktivnost se odnosila na rekonstrukciju filter stanice.
Ja samo kratko ću da se osvrnem na ovo čisto iz aspekta struke. Kada smo prvi put imali ovu tačku dnevnog reda na kolegiju, odnosno na poslednjem kolegiju kada smo raspravljali o dnevnom redu, kolege iz skupštinske većine su bili skinuli ovu tačku sa dnevnog reda i ja sam se tad oštro protivila tome i drago mi je, evo što sad vidim, da ima razumijevanja i da ćemo, nadam se, da usvojimo ovaj memorandum. Ja se stvarno, kažem ponovo sa aspekta struke, divim nekad onim gore ljudima šta rade, sa kakvom opremom rade i opet uspiju da nam proizvedu vodu koja je kvalitetna i koja je za piće. Mi imamo tu sreću, veliku sreću, odnosno na većinu opština i gradova na Dobojskoj regiji, da imamo svoju površinsku vodu kvalitetnu. Ukoliko ne prihvatimo ovaj projekat, a nadam se iskreno da hoćemo, kroz nekih 5-6 godina mi ćemo morati ući u ovaj projekat, znači morat će se ovo rješavati. Mi stalno pričamo o nadogradnji vodovoda, druga visinska zona, mi nemamo sad trenutno, nećemo imati kapacitet da proširimo taj vodovod i na Čečevo, ne znam, na bilo koju drugu visinsku zonu. A ono iskreno što se meni najviše dopalo je to što nama ljudi neće dati taj novac, već će oni da nabave opremu iz Evropske unije. Znamo, nažalost, kod nas, kad god se raspiše neka javna nabavka ili bilo što, dok se svako malo ugradi, od toga vjerovatno ne bi bilo ništa i ko zna kakav bi uopšte materijal mi nabavili. Gospodin Stanković je rekao, i to sam vidjela, da ima u projektu, da su oni, čini mi se, inoks čak predložili da rade sve od inoksa, što je, mislim, ako iko ima dodira s tim, zna šta znači taj materijal, a također vidjela sam i laboratoriju koju oni planiraju da opreme, to je takvu laboratoriju, ne znam baš da će neko imati. Također, ono što je dobro, to sam isto pročitala u ovom memorandumu, da će i radnike voditi na edukacije. Memoranduma i uopšte bilo koje saradnje koja može donijeti određena finansijska sredstva opštine Teslić je uvijek dobra i takve stvari treba podržati. Rasprava se vodila oko sredstava koje treba da obezbijedi opština Teslić da bi uzela učešće na samom projektu. Na osnovu projekte dokumentacije, na osnovu predračuna koji je sastavni dio te projektne dokumentacije, procjena vrijednost rekonstrukcije filter stanice i proširenja iznosi negdje oko 4.600.000 evra. Od tih 4.600.000 evra Češka razvojna agencija preko Češke ambasade izrazila spremnost da prati opštinu Teslić pod uslovom da opština Teslić obezbijedi drugi dio sredstava. Ja naglas razmišljam, imajući u vidu da smo donijeli već odluku i cijenim da znam aranžmane koji se prave sa IBOM, da je to mnogo jeftiniji i povoljniji aranžman za našu opštinu. I ako treba digni 2 miliona 800, ja bi radije digao 2 miliona 800 od EIB-a nego od neke komercijalne banke. Jer će biti jeftiniji. Mi nećemo na domaćem ovo tržiti, ako će biti međunarodno, to će biti ove banke koje ovde imati kredit manji od 4%, a ovo je do 2%. Grace period 8 godina. Međutim, evo ovde stalno su priče da trebamo da dignemo 2 miliona maraka opština ponovo da se zaduži. Ja mislim da tu ima i drugih rješenja. A jedno od rješenja je vodovod, odnosno PKD Rad, može sam da digne ta sredstva kreditno i da jednostavno uđe u aranžman izgradnje filter stanice, što u svakom slučaju treba oko toga malo razmisliti. Ne trebamo dovoditi budžet u takvu situaciju, a sigurno ako ide grejs period 8 godina, kad on budu imali još 1.500 priključaka, sigurno da će imati veće prihode i neko o tom ozbiljno razmišljaju. Ja ne znam kad će se to donijeti, možda će to donijeti vjerovatno neki drugi saziv, tu odluku, ili neki drugi menadžment vodovoda, ali u svakom slučaju treba ići i u tom smjeru. Ili djelimično pola-pola. Ne znam na koji način, ali kažem, uvijek ima prostora tako da ne treba zazidati od mogućnosti da ovo danas usvojimo, a sredstva za izgradnju, odnosno za građevinske radove, kao što reče zamjenik načelnika, mogu se obezbijeti iz raznih, znači drugih investitora. Za mene jako bitno je da na današnjoj sjednici Skupštine opštine Teslić usvojen memorandum o razumijevanju između Češke razvojne agencije i opštine Teslić, koji je, budem iskren, taj projekat koji se tiče filter stanice, rekonstrukcije filter stanice i dodavanje nove opreme je projekat koji se već duži niz godina sprovodi na prostoru opštine Teslić, odnosno on je dugogodišnji rezultat dobrog rada načelnika opštine i njegovih saradnika. I kada uđemo u realizaciju ovog projekta, u budućnosti građani opštine Teslić će imati bolje snabdivanje sa pitkom vodom i sa naravno kvalitetnijom vodom. I to je projekat koji ostaje za naredne generacije. Mi smo danas dali načelniku opštine dozvolu da taj memorandum potpiše. To je za rekonstrukciju filter stanice
u studencima, to je jedna jako dobra priča, sad samo ostaje da se vidi kad će to da bude završeno, s obzirom kako sam ja danas razumio, da određeni dijelovi tog memoranduma nisu ni obavezujući i upitno je u kom vremenskom periodu će biti završeno. U nastavku zasjedanja raspravljalo se o kadrovskim pitanjima. Zbog sprovođenja sudske odluke Skupština opštine je bila dužna da vrati Mehmeda Dubravca, odbornika SDP-a, na poziciju potpredsjednika Skupštine opštine Teslić, ali je odmah nakon vraćanja na funkciju ponovo smijenjen od strane skupštinske većine, a na istu funkciju ponovo je imenovan Predrag Markočević, odbornik SNSD-a. Gospođa Suzana Lipovčić imenovana je za direktora turističke organizacije Teslić. Sjednica je prekinuta, a nastavak 30. redovne sjednice Skupštine opštine Teslić održan je u petak 5. juna 2020. godine u 10 časova. Nastavak zasjedanja obilježila je diskusija o prijedlogu programa dodjele subvencija poslovnim subjektima pogođenim krizom izazvanom novim virusom korona i sufinansiranja domaćih i međunarodnih projekata kojima se postiče ekonomski rast i zapošljavanje. Sam program nije usvojen u prvobitnom obliku i ostavljen je za finalnu raspravu na prijedlog skupštinske većine, dok su odluke koje proističu iz gore pomenutog programa uz određene amandmane usvojene. Najveći dio današnje rasprave proveo upravo o tome, odlukama o subvencionisanju malih preduzeća i preduzetnika, odnosno onih čiji je rad bio zabranjen ili djelimično ograničen. Donešen je niz odluka o tim subvencijama. Na zadovoljstvo, mislim, svih odbornika, one su sve prihvaćene uz određene amandmane, tako da smatramo da će imati određenu pomoć koja im je potrebna za prevazilaženje problema koje su imali zbog koronavirusa. Nažalost, taj program nije usvojen u onom prvom izlaganju, ostavljen je za kraj. Evo, ni danas nismo došli do samog kraja, tako da će taj program da se čeka do sljedeće sedmice. Mislim da nije bilo razloga da se on ostavi, da se kasnije raspravlja o njemu, jer smo na samom početku mogli da usvojimo taj program, odnosno da ako treba i da ga izmijenimo u nekom obliku, da privrednici koji se onako imaju veliki poteškoća, da ne moraju da čekaju do neko sljedeće vrijeme. Bilo je na neki način veoma bitno da donesemo odluku o subvenciji privredi, što smo ju radili. Sticaj okolnosti je bio na strani da prekinemo sjednicu s obzirom da imamo jednu sahranu, a jednostavno ne bi mogli ni iscrpiti tačke dnevnog reda za danas. Nastavak zasjedanja Skupštine opštine Teslić zakazan je za četvrtak u 10 časova.